proces budžetiranja je metod planiranja, praćenja i kontrolisanja finansijskih resursa kako bi se postigli određeni ciljevi. Ovaj proces obuhvata nekoliko koraka koji omogućavaju pojedincima ili organizacijama da bolje upravljaju svojim finansijama. Prvi korak u procesu budžetiranja je prikupljanje svih relevantnih finansijskih informacija. Tu uključuje prihode, rashode, dugove, investicije i ostale finansijske podatke koji su važni za donošenje pravih odluka. Važno je da budete detaljni i tačni u ovom koraku kako biste imali pouzdane osnove za izradu budžeta. Sledeći korak je identifikacija finansijskih ciljeva koje želite da postignete. Ciljevi mogu biti različiti, mogu biti kratkoročni, na primjer štednja za letovanje, srednjoročni kupovina automobila ili dugoročni kao što je štednja za penziju. Definisanje jasnih i merljivih ciljeva omogućava vam da usmerite svoje napore i prioritetne troškove. Nakon što ste identifikovali ciljeve, sledeći korak je planiranje prihoda. To podrazumeva identifikaciju svih izvora prihoda, kao što su plata, honorari, stipendije ili drugi prihodi. Važno je realno proceniti koliko novca možete očekivati da dobijete u određenom periodu, kako biste mogli da planirate svoje rashode i uštede. Ovaj korak uključuje identifikaciju i planiranje svih troškova i rashoda. Troškovi se mogu podeliti na osnovne potrebe, kao što su recimo hrana, smeštaj, računi, one diskrecione troškove, kao što je recimo zabava ili putovanja, i ostale obaveze kao što su dugovi, osiguranje. Važno je realno proceniti troškove i izbjegavati prekomerno zaduživanje kako biste održali finansijsku stabilnost. Na osnovu informacija o prihodima i rashodima možete pristupiti pravljenju samog budžeta. Budžet predstavlja plan raspodele prihoda na troškove u određenom periodu, i to najčešće mesečnom periodu. To uključuje dodeljivanje određenog iznosa novca za svaku kategoriju troškova i ušteda. Budžet može biti izrađen u tabelarnoj formi i zato možete koristiti neku od aplikacija, neki od elektronskih alata, ali svakako možete voditi svoju papirnu finansijsku beležnicu. Nakon izrade budžeta, važno je praćenje kontrolisanih troškova i prihoda tokom vremena. Redovno ažuriranje budžeta i poređenje stvarnih troškova sa planiranim troškovima omogućuje vam da vidite kako se krećete u odnosu na svoje ciljeve i da identifikujete oblasti u kojima možete napraviti promene kako biste poboljšali svoje finansijsko stanje. Budžetiranje je dinamičan proces, pa je važno da budete fleksibilni i spremni da prilagodite svoj budžet prema promenama u prihodima, rashodima ili ciljevima. Ovo uključuje da odredite šta su vam prioriteti i preuredite troškove kako biste se prilagodili novim okolnostima i optimizovali svoje finansijske rezultate. Kroz ove korake, proces budžetiranja vam pomaže da steknete bolji uvid u svoje finansije, postavite ciljeve i uspešno upravljate novcem u skladu sa vašim prioritetima.